se prilika da korigujemo budžet koji smo trenutno imali, to je suština ovog današnjeg dokumenta i ono što ja mogu vidjeti, evo, završio ministar, znači razlozi za donošenje rebalansa su povećanje prihoda prije svega zbog suficita koji je ostavila prethodna vlada od 28 miliona i prenošenih sredstava od MMF-a negdje oko 22 miliona plus ova sredstva od federalne vlade koja idu kao grant kantonima. Tako da su to razlozi za donošenje rebalansa. S jedne strane, s druge strane, ja nisam vidio ni jednu stavku u ovom budžetu koja je korigovana u odnosu na ono što je izvorni budžet. A napomenut ću da je trenutna pozicija napustila prošli put prilikom glasanja u budžetu, što jasno govori da u stvari tada bio populizam, a ne iskrena želja da se nešto primetbe na taj budžet, jer bi danas imali puno više onih stavki koje vjerovatno da su imali ozbiljne primetbe bi korigovali. Ono što su nove stavke, ono što smo i mi tražili kroz inicijative, to je da se pomogne onim koji su socijalno najugroženiji zbog rasta troškova života. Mi smo tražili da to budu poljoprivrednici, da možemo povećati hranu. Nažalost, vlada nije dovoljno to reagovala, nekih 650.000, što je negdje, čini mi se, kilogram tog đubriva na jedan hektar površine, što je vrlo malo ili nimalo. I sa druge strane, tražili smo da se po 100 maraka podijeli penzionerima koji imaju manju penziju od prosječne. Evo, vlada je prihvatila da to bude 100 maraka za penzionere koji imaju manju penziju od minimalne. Evo, da kažemo da je to djelimično prihvaćeno. I ono što sam i ovdje na Skupštini govorio, to je da smo prošle godine prilikom pravljenja budžeta dogovorili sa sindikatima povećanje plate, odnosno primanja za neki 11% i da smo dogovorili da ćemo u martu to ponovo korigovati. Ova vlada je to korigovala i za nas je to taj dio prihvatljiv. Nema izdvajanja za podršku privredi, nema izdvajanja za izgradnju novih industrijskih zona i nema generalno podrške, da tako kažem, van budžetskim potrošačima, znači ne znam, od podrške trgovini, turizmu koje smo mi prošle godine imali, to je naša osnovna primjedba. Međutim, bez obzira na to, uz ovo gdje se trenutno nalazimo, ove iskorake koje smo napravili, znači kroz amandmane, mi ćemo, odnosno kroz naše inicijative, mi ćemo podržati današnje.